Dobar dan, veliki pozdrav svima. Moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi pričati biti će što je to zapravo upala u vašem organizmu i koji su glavni razlozi pojačavanja ili ajmo tako reći okidača upala. Jer mi kada govorimo naravno o samoj upali u našem organizmu, na to definitivno razmišljamo kada se naše tijelo jednostavno bori protiv stvari koje mu štete, poput infekcija, ozljeda, razno raznih toksina i naravno naš organizam u toj situaciji pokušava se boriti protiv trenutačne nastale situacije. I ono što se prije svega događa kad nešto djeluje, a potencijalno oštećuje naravno naše same stanice, vaše tijelo jednostavno oslobađa određene vrste kemikalija koji pokreću naš dakle, odgovor imunološkog sustava i mi naravno na taj način borimo se protiv naravno određenih vrsta problema. Ukoliko ste prvi puta na YouTube kanalu Aura Centra i želite redovito primati informacije koje se tiču zdravlja, liječenja i rehabilitacije, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na naš YouTube kanal. I ono prije svega što želimo reći, odgovor našeg organizma uključuje oslobađanje antitijela i proteina i kao povećani protok krvi u oštećenom području. Dakle, to je onaj pravilan odgovor našeg organizma. Naša cirkulacija je puno jača, imamo određeni dio našeg tijela koji je pod problemom i mi prije svega putem antitijela i putem samih proteina pokušamo rješavati ovu samu problematiku. I mi kada razmišljamo o samim dakle, odgovorima imunološkog sustava na razno razne upale, imamo onaj, ajmo tako reći, akutni problem i to je ono kada mi u akutnom problemu u roku otprilike nekoliko sati ili dana rješavaju se ove probleme kod dakle, akutnih samih bolesti. To govorimo dakle, o akutnom odgovoru imunološkog sustava. Druga situacija se događa kad imamo nešto što se nazivaju kronične bolesti i kronična oboljenja. To je ono što nama traje dugi niz mjeseci, ponekad kod osoba godinama i mi kada govorimo kronična upala se događa, a ovaj odgovor našeg imunološkog sustava se jednostavno zadrži ostavljajući dakle, naše tijelo, ajmo tako reći, definitivno i kontinuiranom stanju same pripravnosti i onda mi razvijamo, rekli smo, samu onu kroničnu problematiku. Vremenom kronična upala može negativno utjecati na vaše tkiva i organe i neka istraživanja govore da upravo kronična upala ima jako velikih problema i zapravo jako velikih situacija od raznih vrsta oboljenja kao što su rak, dijabetes, bolesti srca, artritisi, Alzheimerove bolesti i puno tih oboljenja može definitivno vezano biti uz kronični odgovor, ili ono je dugotrajni odgovor imunološkog sustava na kronična oboljenja. Ono što prije svega izaziva vašu upalu, to moramo govoriti dakle, o najčešćim uzrocima, prije svega su to alergije. Alergije na hranu, ako jedete nešto na što ste alergični, izazvalo bi upalo u crijevima, tankom ili debelom rake crijevu i određeni dijelovi našeg tijela definitivno mogu biti čak posljedica samoga alergije pogođenja, a s druge strane možda određeni dio našeg tijela ni ne bude, ali upravo puno puta te alergijske reakcije, specijalno alergijske reakcije na hranu, recimo mliječne proizvode, orašaste plodove, gluten, pojačava značajno našu imunološku reakciju i mi dakle dobivamo upravo onaj naš odgovor koji je specijalan za same alergije. Dalje što se događa, mi imamo određena vrsta problema kada govorimo o otpornosti na sami inzulin. Moj kada govorimo dolazi jednostavno do šećera, mogu uzrokovati upale, ukočenost bolova u našem tijelu, u našem organizmu i puno puta rekli smo kronični problemi sa samim inzulinom, kasnije nama uzrokuju problemi sa dijabetesom, ali sa problemi sa dijabetesom i sa kroničnim dakle, problemima sa samim inzulinom definitivno uzrokuje te imunološke reakcije u našem organizmu na one nekakve duge staze. I rekli smo puno puta upravo i problemi sa šećerom su vezani u probleme sa artritisima, problemima sa jetrom, problemima naravno sa puno tih tegoba generalno vezane u sami šećer. Dakle, tu se definitivno puno puta javljaju imunološke reakcije ili imunološki odgovori našeg organizma. Dalje što se jako često javlja zapravo da nam se javlja povećavanje samoga kortizola.
Protuupalni hormon kortizol proizvodi ga vanjski dio nadbubrežne žlijezde i niska rezistencija na kortizol može uzrokovati definitivno ono upalno stanje našeg organizma. Bilo koje stanje koje zapravo uključuje uzimanje sintetičkog kortizola i djeluje definitivno na našu nadbubrežnu žlijezdu, može nam definitivno, dakle, problemi sa samom nadbubrežnom žlijezdom uzrokuje povećavanje kortizola, a kortizol djeluje na različite upale i on je jedan isto od glavnih okidača, dakle, imunološkog sustava našeg organizma. Još jedno što se događa, to je isto interesantno, vi ćete imati pojačani imunološki odgovor čak i kod nekakvih starih ozljeda. Ono što se događa kod nekih osoba koje su nekad u prošlosti ozlijedili određenu vrstu, recimo zgloba ili su imali prijelome, oni ponekad u svom životu osjećaju puno puta pojačavanje u određenim, dakle, ili mjesecima ili danima pojačavanje imunološkog odgovora. To je onda kad vi osjećate vašu staru ozljedu da vas puno više boli nego što vas je bolila upravo prije. I upravo iz te perspektive isto se često javlja, dakle, imunološki odgovor upravo kod nekakvih starih ozljeda. Ono što se još često javlja imunološki odgovor, to su razno razne infekcije. Dio imunološkog sustava u kojem tijelo napada određene stvari preporučuje se jednostavno, što vam hoću reći, kad imamo određenu vrstu infekcija, normalno virusnog ili bakterijskog tipa, normalno da će naš organizam reagirati sa svojim imunološkim odgovorom. I to vam uvijek preporučujem, pokušavajte vaš imunitet, dakle, ojačavati sa prirodnim preparatima, biljnim antibioticima poput klinčića, origana, češnjaka i definitivno izbjegavajte rafinirane šećere, rafinirane, dakle, ugljikohidrate, pomoći nam za puno brže oporavljanje od raznih oboljenja. I dalje što vam želim reći, imunološki naš sustav puno puta bude pokretnut jednostavno prekomjernim konzumiranjem alkohola. Jetra bi bila oštećena kad imamo preveliko alkohola, obilno pijenje tijekom dužeg razloga uzrokuje puno problema ne samo sa jetrom nego i sa probavnim sustavom i svi ljudi generalno koji imaju problema sa alkoholom imaju kontinuirani odgovor onog imunološkog sustava na sve ove tegobe vezane uz samo konzumiranje prekomjernog alkohola. Ono što želim zapravo za njim danas reći, postoji nešto što se naziva omega 6 masne kiseline. Mi kada govorimo o omega 6 masnim kiselinama, one su esencijalne masne kiseline, neophodne su za ljudsko zdravlje, a tijelo ih ne može stvoriti. Ono što se događa, problem je sa omega 6 masnim kiselinama, da oni moraju biti u nekom minimalnom, normalnom omjeru u tokom jednog dana. Ova hrana koja je bogata omega 6 masnim kiselinama, a to smo rekli, hrana bogata rafiniranim ugljikohidratima i šećerima, značajno pojačava ili povisuje omega 6 masne kiseline, što nama u organizmu definitivno ne treba. I kada smo mi kontinuirano u stanju loše prehrane, povećanog stresa i svega onoga što smo nabrojavali, puno puta omega 6 masne kiseline su okidač našeg imunološkog sustava i imunološke reakcije na naš organizam. Mi moramo reći da jednostavno problem je, kažem, najčešće vezan uz lošu i neadekvatnu prehranu i tih previše omega 6 masnih kiselina djeluje na naš imunološki sustav i mi kasnije razvijamo puno tih tegoba. I ovo su samo jedni od dakle, situacija koje se vama događaju kada se vaš imunološki sustav jednostavno aktivira od određenih vrsta, naravno, problema. A svi vi, kako i na koji način vi zapravo štitite vaš imunološki sustav, komentirajte ovdje dole ispod videozapisa. A svi moji dragi pratitelji preko društvenih mreža, ukoliko imate bilo kakve bolesti koje se tiču fizikalne terapije i rehabilitacije i želite naravno kvalitetno liječenje, kontaktirajte naš Aura centar i ja ću se ovdje potruditi izliječiti vaše oboljenje. Hvala lijepo što me pratite za druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.